a mi mora se menjamo da ga verujemo iz srca i da provodimo vreme u čitanju reči, u molitvama, u postu, u službi njegovoj iz srca. Znači, Gospod se potrebi, nam daruje i službe i darove da to činimo. Meni je darovo, me je pozvao u službu i poslao, već imam 22 godine, kako ide im propovedam. Moje ime je Baja Čmenica. I molim vas, moj website ponavljam ponovo, pravirad.net, pogledajte, čitajte, govorite svima, javite emailom, telefonom, pozovite ljudi da veruju u Hrista, jer ste to učinili sami. Sad se molim za vas, predate život Hristu, koji to niste učinili nikada ranije, kroz molitvu, onda se molim za vas da primite zdravlje, a onda da vas Duh Sveti ispuni isto, bude treća molitva. Sad molite se sa mnom za spasenje vaše duše. Gospode Isuse Hriste, ja sam grešnik ili grešnica. Kajem se iz svega srca. Molim te, oprosti mi. Sad, Gospode, počnete verujem. Uđi u moj život, Hriste Isuse, i živi za mene. Podar mi Tvoga Svetoga Duha, da imam večnu zajednicu sa Tobom. Hvala ti, Gospode Isuse Hriste, na Boga Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ako si molio ili molila ovu molitvu, znaj sigurno da je Gospod u tebi i On te iznutra menja, On iznutra uklanja staru prirodu grešnu i pokvarenu Adamovu đavolsku i On usađuje, izgrađuje u tebi i svakom od nas koji verujemo u njega, njegovu svetu prirodu, imamo njegovo znanje, njegovo razumevanje, njegovu mudrost, da imamo da rastemo njegovim plodovima i darovima, da budemo bogugodni i da idemo u nebo kad napustimo telo, duh i duša. Znači, Gospod hoće uskoro da se uzme u nebo kroz vaskrsenje i uznesenje u večnom telu i sa taj dan i čas niko ne zna, samo Gospod Bog zna, a rekao nam budemo spremni. Ja bih rekao sad svima vama, budite spremni. Kajte se od svega što je od ovoga sveta. Ne mrzite nikoga, ne proklinite, ne govorite istinu jedan drugome. I činimo dobra dela. Slava Gospod, sve se molim za vas da primite zdravlje. Mnogo od vas bolujete, imate teškoće, nevolje, razne vrsta. Doktori kažu, to su medicinari, to nisu doktori, doktor je samo Gospod Isus Hristos. On je plan za nas, budemo zdravi, nego je na nama se iscelio, on je to činio 2000 godina, i on sad isceljuje, isceljuje kroz vekove i sad isto, kada se molimo iz srca i tražimo sa zahvalnošću. Gospod Isuse Hriste, ti si platio za nas da budemo zdravi, to je na nama ti si nas iscelio. Ja te molim svega srca sada, na svaku osobu koja je u potrebi, molim te Tvojim Duhom Svetim slovom kojim iseljuješ, deluj i otloni bolove, bolestne slabosti i daj potpuno zdravlje. U ime Isusa Hrista, budi zdrav, budi zdrava. Zapomni sa mnom i kaži, primam zdravlje u veri u ime Isusa Hrista. Amen. Slava Gospodu Bogu. Sad će se moći za vas da Duh Sveti pohodi ispuni vaš duh i da duša vaša bude Duhom Svetim pohođena da primite blaženstvo Božije. Duh Sveti menja našu dušu i On usađa u nas plodove Hristove, njegovu ljubav, veru, nadu, njegovu strpljenje, dobrotu, vernost, sve što je potrebno. Gospodi se Hriste, ti skrste Duhom Svetim i ognjem. Ja te molim sada, deluj Duhom Svetim svojim. Na svaku osobu sada je mlade i stare, koji te priznaju i veruju. Ispuni Tvoj Duhom Svetim i učini da Duh svake osobe se radi u tebi i da duša traži da hoće da sluša Duha Tvoga Svetoga. I da čitaj to sto pismo, Gospod te moli, svaka osoba, pruča evanđelja, poslance i da primenjuje kako je zapisano, da tako i živimo. Bože, hvalimo te, slavimo te, Oče nebeski, ime Hristovo kroz Duha Svetoga. Amen. Slavi se, ovo je Baja Čmenica, moj website jeste praviraj.net. Molim vas, pogledajte, čitajte, govorite svima, ima 25 prevoda, pro 24, izvinjam, pogrešio sam, da 25 još nije spreman, nije gotov. I govorite svima da čitaju, kako čita Gospod činio meni, mom životu i životu drugih, to kad bude čitali, da bude to shvatili, razumeli, Gospod je isti na nas, kao što je bio i ranije, i on se ne menja, hoće spasiti svaku dušu, ne želi niko da je upakao, svaka osoba se pripremi vjerom i da ima život Hristov, da ide u nebo. Tražimo Hrista svaki dan kroz molitvu zahvaljivanje, da nosimo svoj krst, ne preko vrata, nego krst vere, života Hristovog u našem srcu, našem životu. Da budemo bogugodni,
na Duh Sveti pomogne u svemu tome, ako želimo se ponizno pokorimo, želimo bolju Hristovu. Slavi se. Amen.